Zapošljavanje pripravnika, resornog povrata doprinosa, zapošljavanje ciljnih grupa u privredi, obuke, dokvalifikacija i prekvalifikacija, zapošljavanje Roma. Za ovih 7 programa biće izdvojeno oko 16 miliona maraka. Zavod za zapošljavanje je u prošloj godini ostvario suficit od 6,7 miliona maraka, koja će biti usmjerena u ovaj projekat. Tako da ćemo ukupno u ovoj godini, kada izmijenimo akcioni plan, realizovati nekih 22 miliona i 400 hiljada konvertibilnih maraka, a negdje po našoj procjeni obuhvatit ćemo, odnosno zaposlit ćemo, zahvaljujući našim projektima, 6.000 radnika. Kroz sve programe zapošljavanja prednost se daje privredi i realnom sektoru. Prvi put programom su obuhvaćene žene žrtve rata, žene žrtve porodičnog nasilja, žene u ruralnim područjima, djeca štićenici domova za nezbrinutu djecu koja su završila srednju školu, te nezaposleni stariji od 40 godina. Imamo ograničenje za, znači za komponentu 2, to su djeca koja nemaju status porodica poginulih boraca, da idu u javno preduzeće, javne ustanove i u realni sektor, a djeca poginulih boraca mogu u svim ustanovama, i u državnim organima i u realnom sektoru i u javnom sektoru. Putem Zavoda za zapošljavanje prošle godine posao je dobilo 43 hiljade ljudi, što je za oko 4 hiljade više u odnosu na 2017. godinu. Taj broj se povećava, kažu iz Zavoda. Samo u prva dva mjeseca ove godine zaposlilo se oko 6 hiljada ljudi, a ukupno zaposlenih u Republici Srpskoj je oko 270 hiljada.